Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Jedno od najvećih saobraćajnih čvorišta u opštini Stara Pazova, raskrsnica na putu između Stare i Nove Pazovi i Stari Banovci Vojka, konačno je dobila svoj novi izgled, u što se danas uverio prvi čovek Vojvodine Igor Mirović u prisustvu predsednika opštine Stara Pazova, Đorđa Radinovića. Radinović kao domaćin predsedniku pokrajinske vlade istakao je da je Stara Pazova trenutno jedno od najvećih gradilišta u Sremu. U prilog tome ide i činjenica da je ovaj kapitalni infrastrukturni projekat rekonstrukcije pomenute raskrsnice, koji se realizuje zahvaljujući sredstvima pokrajine i lokalne samouprave, završen pre roka za svega 50 kalendarskih dana. Predsednik vlade autonomne pokrajine Vojvodine istakao je da opština Stara Pazova zauzima značajno mesto na privrednoj mapi Vojvodine. Opština Stara Pazova je jedna od najuspešnijih ne samo u Vojvodini, već i u čitavoj Srbiji. To pokazuje broj kompanija koje su prisutne u Staroj Pazovi, zatim smanjena stopa nezaposlenosti, ali i značajni kapitalni, infrastrukturni i drugi projekti, a nadasve spremnost lokalne samouprave da funkcioniše efikasno sa konkurisanjem i realizacijom brojnih projekata, odgovornim pristupom prema investitorima i značajnim učešćem u projektima koji se realizuju sa pokrajinskom ili republičkom vladom, izjavio je za radio televiziju Stara Pazova Mirović, koji je sa Radinovićem nakon obilaska rekonstruisane raskrsnice kod pazovačkih bazena obišao i gradilište u Starim Banovcima, gde su 1. avgusta započeli radovi na uređenju potoka Patka, poznatijem kao Budovar u Starim Banovcima, čije radove u iznosu od 48 miliona dinara finansira javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine. Ministarka saobraćaja, infrastrukture i građevinarstva Zorana Mihajlović izjavila je da u Bosni i Hercegovini mora da bude postignut dogovor o trasi autoputa Beograd-Sarajevo, jer u protivnom tog puta neće ni biti. Beograd može samo da apeluje na taj dogovor, jer su interes građana i mogućnosti koje otvara izgradnja i novi autoput važniji od svega, rekla je Mihajlovićeva za Sputnik. Navela je da je Srbija spremna da nastavi razgovore u vezi sa izgradnjom autoputa Beograd-Sarajevo, koji je strateški važan infrastrukturni projekat za koji već ima osnove projektne dokumentacije. U Bosni i Hercegovini za sada ne postoji saglasnost u vezi sa trasom ovog puta. Prema ranijim procenama, izgradnja autoputa Sarajevo-Beograd koštala bi oko 850 miliona evra, a zavisno od trase mogao bi da bude dug od 120 do 150 kilometara. Vraćamo se lokalnim temama. Vozni park javno-komunalnog preduzeća Čistoće u Staroj Pazovi bogatiji je za 4 kamiona koja su obezbeđena zahvaljujući sopstvenim sredstvima ovog preduzeća. Zbog velike količine smeća u opštini Stara Pazova, za čije sakupljanje je zaduženo Čistoće, nadležni su se odlučili da vozni park dopune sa 4 polovna kamiona koja će omogućiti brže odvoženje otpada. Za kupovinu 4 kamiona Čistoće je izdvojila 14 miliona 600.000 dinara. Pomenuto preduzeće trenutno raspolaže sa 15 kamiona smećara sa pratećom opremom, a 4 kupljena kamiona ona bi trebala da omoguće brže odvoženje smeća iz domaćinstava na teritoriji opštine Stara Pazova. Početak školske godine se bliži, a roditelji razmišljaju o kupovini udžbenika. Dobra vest za one koji školuju troje i više dece je da prvi put ove godine mogu da računaju na besplatne udžbenike. Njima će, kao i deci iz socijalno ugroženih kategorija i deci sa smetnjama u razvoju i invaliditetom, biti podeljeno 86.000 udžbenika za koje je država iz budžeta izdvojila gotovo 572 miliona dinara. Prvi put nešto više od 35.000 udžbenika dobiće svako treće i naredno dete u porodici pod uslovom da su svi školarci. Ove godine pravo na besplatne udžbenike ostvarilo je gotovo dvostruko više osnovaca nego lane, kada je iz njih učilo 45.000 učenika. Za sve one koji su propustili da podnesu dokumentaciju, u školama mogu na revers da dobiju besplatne udžbenike koje im sleduju. 12. avgust je 2000. godine rezolucijom 54-120 Generalne skupštine Organizacije Ujedinjenih nacija proglašen za Međunarodni dan mladih. Dan je zamišljen kao prilika da se skrene pažnja na pitanja i probleme mladih širom sveta, kulturne i pravne pitanja omladine, učenika i studenata. Obeležavanje Međunarodnog dana mladih u Srbiji počelo je posle formiranja Ministarstva omladine i sporta 2007. godine. Teško do posla, stana i osamostaljenja od roditelja najveći su problemi mladih u Srbiji, isti muče i mlade u Staroj Pazovi. Pored ovih egzistencionalnih problema, omladinu muče i kulturna pitanja. Ipak mladi u Staroj Pazovi su odlučni da njihov dan obeleže, ne govoreći o svojim problemima, već da nešto nauče. Kancelarija za mlade u saradnji sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta organizovala je obuku u pružanju prve pomoći.
Na svetskom prvenstvu za vazduhoplovne modelare, koje se održava u mađarskom gradu Senteš, reprezentacija Srbije je u disciplini F1B osvojila zlatnu medalju i postala svetski prvak. Reprezentacija Srbije nastupila je u sastavu Rade Blagojević, člana aerokluba Vojka, Svetozar i Bojan Gostojić iz Zrenjanina. Pored Blagojevića, boje reprezentacije Srbije na svetskom prvenstvu brani i Slavo Savić, član aerokluba Nova Pazova. U nastavku i vremenska prognoza. Od sutra nas očekuje mali predah od tropskih vrućina. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.